Mi ćemo nakon obavljenih konsultacija sa službama da vidimo koje su nam procedure, da li možemo to implementirati ove godine, s obzirom nam drugi zakon diktiraju jeli, ona, i mogućnost, ako se to bude radilo sredstvima po direktnom sporazumu, da kažemo neki manji iznos, da vidimo ono što je sada alarmantno da se uradi, pokušat ćemo ovoj godini da odmah pristupimo sanaciji tog lifta. Filipović ističe kako upravitelji ne vrše redovne tehničke preglede liftova. On bi zakonski trebao da radi svoj posao. Istina je da je to veliki problem potraživanja tih sredstava i velike brojne platiša generalno u kantonu Sarajevo. U narednom periodu ministarstvo će objaviti registar svih ratnih šteta na liftovima i krovovima u kantonu Sarajevo kako bi se sistemski pristupilo rješavanju ovih problema.